questa.
Salmarci.
Austrina.
Prihvati dijete, prihvati dijete u Isusovo ime, ti kaže, i vidjet će da će se Bog pobrinuti, jer Jahve, Jira, Bog je providnost, Bog daje providnost, on je providonosan, on će ti providjeti, providjeti. Prije godinu dana sam tako odgovarao jednu djevojku, 18 godina, ne nagovarao, nego odgovarao od pobačaja iz Dalmacije. I naravno, klasična priča, draga braćo i sestre, studentica, prolazna veza ovako, subotom, petkom, jel, volimo se, ne volimo se, ništa ozbiljno, zabavljamo se, i došla je prijateljica, nevina, prijateljica, nevina za djete, majke, oca, potpuno nevina prijateljica, potpuno nevina prijateljica. Se radila malo tijelo.